Dobro veče u Dnevniku, gledajte. Uhapšena Alisa Mutap. Mala Lija je dolijala, tako mogu reći. Ali očekujemo veliku Liju koja je sve ovo zakvala. Uhapšeni recepcionar obližnjeg hotela čiji su snimci video nadzora obrisani jer kriju detalje stradanja Dženana Memića. Historijski sastanak Bajdena i Putina. Najavljen povratak ambasadora dviju zemalja na ranije položaje. Državni ministri na ispitu kod parlamentaraca. Ko je pao, a ko položio? Donosimo i priču o Ahmedu Softiću, travničkom gimnazijalcu i plasmanu na matematičku olimpijadu Bosne i Hercegovine. Jedna od najdražih oblasti mi je kombinatorika. Istraga o istrazi u predmetu Memić dovela je do novih hapšenja. U Sarajevu su uhapšeni Alisa Mutap Ramić, djevojka koja je bila uz Dženana Memića u noći u kojoj je zadobio smrtonosne povrede, i Muamer Ožegović, recepcionar obližnjeg hotela, čiji su snimci videonadzora utvrđeno istragom obrisani. Hapšenja i cjelodnevni pretresi po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine. Detalje ima Haris Šertović. Harise, pretresi u Sarajevu, Zenici, Banjoj Luci. Jesu li završeni i o čijim objektima je riječ? Anele, pretresi dalje traju, bar smo tako informirani iz vrlo kratkog, rekao bih, šturog saopštenja tužilaštva Bosne i Hercegovine. Spomenuo si da je uhapšena Alisa Ramić, djevojački Mutap, kao i Muamer Ožegović, radnik obližnjeg hotela. Osim njih, dobili smo upravo informaciju da je uhapšen Nebojša Veljović, bivši pripadnik Direkcije za koordinaciju policijskih tijela, i njegova imovina je u toku dana pretresena. On je nakon toga uhapšen. Osim njegove imovine, pretresena je imovina još jednog pripadnika Direkcije za koordinaciju policijskih tijela. Riječ je o Nedžadu Hrvatu, no u ovim do sada nemamo zvanične potvrde da li je on lišen slobode. Kažemo, o cijelom ovom slučaju, ovim aktivnostima, vrlo kratko saopštenje tužilaštva Bosne i Hercegovine, a otprilike vrlo kratku informaciju dobili smo i od MUP-a kantona Sarajevo. Evo izjave. Isti će biti zadržani u prostorijama za zadržavanje MUP-a kantona Sarajevo, a nakon toga će biti predati u dalju nadležnost tužilaštvu Bosne i Hercegovine. U cilju zaštite interesa istrage, u ovom momentu mi zaista ne možemo davati bilo kakve dodatne informacije. Harise, porodica Dženana Memića i njihov advokat Ifet Feraget najavljivali su dugo upravo ovakav scenarij. Evo, šta sada kažu, kakva su očekivanja od istražnih organa? Pa to su bile poruke koje smo mogli slušati ne mjesecima nego godinama, da će doći do hapšenja, da će istraga otići u potpuno drugom smjeru i da svi oni ljudi koji su prije na neki način se teretili za stradanje Dženana Memića nisu zapravo krivi za to. Ovo je na neki način, kažu, ohrabrujuća poruka tužilaštva Bosne i Hercegovine da niko pred zakonom ne može izbjeći zakon i da svi oni koji su na neki način odgovorni doći će pred lice pravde. Šta su još između ostalog rekli, neke detalje oko današnje akcije, ima kolegica Adisa Šehić. Mala Lija je dolijala, tako mogu reći. Ali očekujemo veliku Liju koja je sve ovo zakvala, to je Dalida Burzić, i rekao sam joj sigurno da će ovo dovesti do kraja i stat neću dok Dalida Burzić ne bude uhapšena. Sigurno je to mogu najaviti. Pokušali smo kontaktirati Dalidu Burzić za komentar, ali je bila nedostupna. Do hapšenja je moralo doći prije ili kasnije, kaže advokat porodice Memić Ifet Feraget, koji smatra da je stradanje Dženana Memića svjesno zataškivano. Čitav niz dokaza, dakle od samog početka, dovodi u pitanje sve ono što se priča o Alisi Mutap, sve ono što je izjavljivala Alisa Mutap, i na kraju krajeva dva puta je kantonalni sud svojoj presudi utvrdio da se stiče dojam da ona zna puno više od toga što govori. Ko je, kako i zbog čega obrisao snimak, pitanja su na koja svi čekaju odgovor, a prema zvaničnom saopćenju tužilaštva Bosne i Hercegovine, istraga u ovom predmetu će biti nastavljena. To je recepcionir hotela Kristal, taj sporni snimak, gazda hotela je rekao da će dati milion da se vještači,
evo ne treba on davati milion, snimak je vještače, namjerno je obrisan. To mu mogu poručiti i svi sad građani znaju da je lagao onu noć na televiziji, snimak je namjerno obrisan. Podsjećamo, ranije u okviru istog predmeta uhapšeni su Ali sin otac Zijad Mutap i policajci Hasan Dupovac i Josip Barić. Ovo je otprilike, za sada je epilog, nakon što je prošlo više od 5 godina od stradanja Dženana Memića u Velikoj aleji na Iliđi. Još samo za kraj, Anele, da kažem da su vođena 2 sudska postupka i to protiv braće Seferović. No oni su u oba ta sudska postupka oslobođeni krivice. Međutim, Vrhovni sud Federacije poništio te obje oslobađajuće presude. Tada se uključilo tužilaštvo Bosne i Hercegovine. I to je na neki način bilo i ohrabrenje, ali i dodatni argument i porodici Memića, ali i njihovom advokatu Ifetu Feragatu, da ustvrde kako će doći do hapšenja, kojima danas svjedočimo, i kako će odgovorni za smrt Dženana Memića zaslužiti ono što i čekaju, a to je pravdu, da će odgovarati za to. Još samo za kraj, za sve ovo vrijeme, za svih ovih 5 godina, održani su veliki skupovi podrške porodici Dženana Memića kako bi otkrili istinu, i na svakom od tih skupova okupio se veliki broj građana, ne samo Sarajeva, nego i cijele Bosne i Hercegovine. Bari se, hvala ti. Američki i ruski predsjednik Joe Biden i Vladimir Putin održali su sastanak u Ženevi koji su mnogi nazvali historijskim. Cilj sastanka je bio da dvojica predsjednika utvrde kako će izgledati njihov odnos u naredne 4 godine. Sudeći prema prvim reakcijama ruskog predsjednika, razgovori su bili konstruktivni, a obje strane su pokazale spremnost da razumiju jedna drugu. Američki predsjednik tek treba javnosti predstaviti svoje impresije sa susreta. Rukovanje i oprezne izjave da se nadaju produktivnom susretu i pronalasku zajedničkog polja saradnje označili su početak višesatnog samita američkog i ruskog predsjednika Joea Bidena i Vladimira Putina u Ženevi. Želim vam zahvaliti na inicijativi za sastanak. Američko-ruski odnosi imaju mnogo nakupljenih problema koji zahtijevaju sastanke na najvišem nivou. Uvijek je bolji sastanak licem u lice. Pokušavam utvrditi gdje postoje zajednički interesi i možemo sarađivati, a gdje ne možemo. Samit na kojem su razgovarali o širokom spektru nagomilanih problema u svijetu, ali prije svega o odnosima Sjedinjenih Država i Rusije, problemima u vezi sa strateškom nuklearnom stabilnošću, ruskom uplitanju u američke izbore, sajber napadima te regionalnim sukobima, bio je prema riječima ruskog predsjednika konstruktivan. Čak je dao kompliment američkom predsjedniku, opisujući ga kao iskusnog zvaničnika. 2 sata smo detaljno razgovarali. To je nešto što ne možete s većinom političara. Nije bilo nikakvog neprijateljstva tokom pregovora. U mnogim pitanjima se naši stavovi mimoilaze, ali je pokazana želja da se obje strane međusobno razumiju. Postignut je dogovor o pokretanju konsultacija u vezi sa strateškom stabilnosti na institucionalnom nivou, kao i da se ambasadori Rusije i Sjedinjenih Država vrate na svoje poslove. Inače, susret Bajdena i Putina održan je u trenutku dok su rusko-američki diplomatski odnosi na najnižoj tački još od hladnog rata, što nijedna strana ne krije. Sukob između ovih zemalja će ostati. I Rusija i Sjedinjene Države su zainteresovane za određenu stabilizaciju ili zamrzavanje tog sukoba i sprječavanje dodatne eskalacije. Bio je ovo prvi susret Bajdena i Putina u posljednjih 10 godina. Tada je Putin bio premijer, a Bajden potpredsjednik. Putin se do sada sastao sa 4 američkih predsjednika, Donaldom Trumpom, Barackom Obamom, Georgeom Bushom i Billom Clintonom. Susret Putina i Bajdena otvorio je pitanje o našoj zemlji, ne samo odnosa te dvije velike sile, već i pitanja njihovih pogleda na Zapadni Balkan, posebno Bosnu i Hercegovinu. Jasno je, smatraju brojni vanjsko-politički komentatori, da Rusija i Sjedinjene Američke Države na ovaj prostor ne gledaju ni približno slično. Indikativno je da je sastanak Putina i Bajdena došao u trenutku 2 važna sastanka na Zapadu, G7 i NATO samita. Amerika nastupa pod motom homogenizacije Zapada naspram Rusije, koja je okrenuta Kini kao značajnom partneru, što ukazuje Americi da će Rusija i Kina vladati središnjim euroazijskim kontinentom. Gdje je ovdje Bosna i Hercegovina i kako je dovesti u kontekst odnosa SAD-a i Rusije? Lako, njihov sukob prelamaće se na Balkanu i tekako, posebno o temi NATO-a, ističu naši sagovornici. Što Rusija više pokazuje interesovanja da ovdje muti vodu, tim će američka aktivnost biti tim jača.
Rusija prvo u Bosni i Hercegovini, a donekle i u Srbiji, ne donekle nego potpuno u Srbiji, želi da odgovori na NATO koncepciju, jer NATO na neki način opkoljava Rusiju. Treba reći da će taj sukob doista postojati i da će postojati snažan američki pritisak da se Rusiju potisne kao faktora s ovog prostora. Ali da pritom, pomalo paradoksalno, Bosna i Hercegovina nije u najlošijoj, nego možda i u najboljoj poziciji. Bosansko-hercegovačko političko rukovodstvo najjasnije se u regiji, osim možda makedonskoga, deklariralo kao čvrsto euroatlantsko. Ovaj prostor oduvijek je svima bio zanimljiv i prelamao različite pokušaje utjecaja, mada osnovna razlika između SAD-a i Rusije je što je Amerika svjetska sila u svim oblastima, a Rusija to nije, makoliko pokušavala to demonstrirati. Njihove nesuglasice nikada nisu bile veće. Ipak na tronu može biti samo jedan. Može biti dva gospodara, može biti samo jedan širom svijeta, tako da sve zavisi od njih koliko će sebi dozvoliti da ti animoziteti, to takmičenje preraste u nešto ozbiljnije. U nešto ozbiljnije da, ali samo preko leđa drugih, nikad direktno. Direktno su se, tvrde svi naši sagovornici, razišli na pitanju dolaska novog visokog predstavnika u našu zemlju, Kristijana Šmita. Otpor Rusije, navode, može se posmatrati kao odgovor na akciju Europe, odnosno Amerike prema Bosni i Hercegovini, a upravo su to iz Rusije predosjetili, da bi Šmit mogao biti sasvim drugačiji od Inska, te da se bitno mijenja politika Zapada prema BiH. Zoran Milanović ne miruje. Hrvatski predsjednik ovoga puta komentarisao je Dejtonski mirovni sporazum. Istovremeno se, kako je rekao, kažnjava Dodik jer krši Dejton, dok se grčevito odbija samo spominjanje Dejtonskog sporazuma u završnoj deklaraciji NATO-a koja se bavi Bosnom i Hercegovinom. Kaže da iza toga stoji cijeli niz zapadnoevropskih država ispod visokog nivoa. Dakle, miševi pokušavaju kolo voditi, Žikino kolo. Potpuno jasno, dakle, potpuno, svi mi koji radimo ovaj posao to znamo. Ne možete vi dobiti pažnju Angele Merkel za odnose Komšića i Dodika, to je nemoguće. Da pače, njezin stav je puno bliži našem stavu. Ali postoji cijela jedna, dakle, ono, jedan spektar ljudi u Berlinskom ministarstvu vanjskih poslova koji su, nažalost, iz moje političke opcije nekadašnje, koji su eksperimentatori. Dakle, oni bi htjeli od Bosne i Hercegovine napraviti utopiju. To nek se radi u Njemačkoj. Državni ministri pred parlamentarcima. Više od 30 pitanja postavljeno je Vijeću ministara Bosne i Hercegovine na prvoj posebnoj zajedničkoj sjednici oba doma državnog parlamenta, a teme brojne, od političkih, evropskih, zdravstvenih. Nije moglo bez trzavica. Ispit je trajao više od 4 sata. Pitanja mnogo, a prepisivanja nema. Odgovaraju državni ministri o ekonomiji, pomoći privredi, migrantima i gdje su otišla sredstva, digitalizaciji, ko je i kako kupio zgradu uprave za indirektno oporezivanje BiH i tako dalje. A onda se stiglo do provedbe reformi i onoga što traži Evropska unija i prve trzavice. Od vas, predsjedavajući Vijeća ministara, tražimo da ubrzate taj proces. Nekoliko puta smo kazali da se uozbiljite. Od vas zavisi i sam aktivitet rada Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Prema tome, raspoloženje unutar države je takvo da ogromna većina želi da vidi brže kretanje Bosne i Hercegovine kao Evropskoj uniji. 14 prioriteta koje je utvrdila Evropska komisija su vrlo važni za Bosnu i Hercegovinu, ali lično mislim da ima mnogo važnijih pitanja. Nijedna od aktivnosti vezana za evropske integracije nije stala ni zaustavljena u savjetu ministara. A onda je na red stiglo i zdravstvo. Najava ima, ali vakcina za sve? Ne. Institucije su radile, pitanje da li dovoljno. Prva stvar zbog koje trebate svi podnijeti ostavku je sljedeća. Kad je u pitanju pandemija i COVID, moram vam reći da ono što ste vi uradili, niste uradili gotovo ništa. Ono što su Bosna i Hercegovina uradila, pogotovo zdravstveni radnici u borbi protiv pandemije, ja sam ponosan na tu činjenicu. Vlade entiteta su odlično reagovale u podršci privredi. Izdvojili su mnogo sredstava. S obzirom na njihove budžete, na ekonomsku snagu, Bosna i Hercegovina dobro su reagovali. Pa kad nije moglo mirnim tonom. Da je naša OSA i SIPA, kad ste postavljanju u Vijeću ministara u 12. mjesecu 19. da su radili svoj posao. Pola vas zbog kriminala kojim ste se bavili prije ne bi bila u situaciji da radi.
A onda se iskrenulo sa fokusa u obračune, nakon što je zastupnica SNSD Armiju Republike BiH nazvala takozvanom. Mi se ne molimo istom Bogu. Ja vjerujem u onog koji je za nas sve, iznad nas. Vi po vašoj izjavi imate drugačiju percepciju. Naravno da se ne slažemo u mnogo čemu, a znate zašto? Zato što vi baštinite neku drugu Bosnu i Hercegovinu, a ja baštinim, znate koju, Dejtonsku. Bilo kako bilo, sjednica je završena. Ocjene podijeljene, do duše, svak po svom. Svaka sjednica je u suštini gomila izgovora od strane Savjeta ministara i od vlasti. Znači, za sve ima izgovor. Za sve je neko drugi, treći kriv. Mi smo vrlo blizu te inicijative da pokrenemo smjenu gospodina Tegeltije. Što je meni utisak dana, da je stvarno predsjedavajući imao zaista adekvatne odgovore. I nije prvi put da su bitna pitanja Evropski i NATO put podijelili koalicione partnere. Teško da će biti i posljednji. Zasjedala je i federalna vlada. Između ostalog obavezala je elektroprivredu HZHB DD Mostar da nastavi i intenzivira aktivnosti na pripremi i realizaciji izgradnje elektroenergetskog objekta vjetroelektrane Poklečani. Elektroprivreda HZHB dužna je pripremiti plan finansiranja izgradnje i pratećih objekata, vodeći računa da će izgradnja biti finansirana po modelu koji predviđa angažiranje vlastitih i kreditnih sredstava. A elektroprivreda Bosne i Hercegovine je uplatila 8,9 miliona maraka za isplatu doprinosa i otpremnina za 202 uposlenika rudnika koji su zaključno sa 31.5.2021. godine stekli uslove za penziju. Riječ je o radnicima rudnika Zenica, Kakanj, Kreka, Breza, Abid, Lolić i Đurđevik. Odobreno je i 2,6 miliona maraka za deblokadu računa rudnika Mrkog uglja Zenica, koji je bio blokiran zbog tužbi 66 radnika. Sve ovo je dio obaveza elektroprivrede u sklopu sporazuma o nastavku rekonstruiranja rudnika potpisanog sa sindikatom radnika Rudnika Federacije. U nastavku koronabilanc, 33 je novozaraženih u našoj zemlji u posljednja 24 sata. Preminule su 3 osobe. U iščekivanju masovnije imunizacije u našoj zemlji ne jenjavaju reakcije nakon što je predsjednik SDP-a Nermin Nikšić pitao da li je vlada federacije platila Srbiji vakcine za BH građane. Zaintrigirana je kako domaća javnost i političari, tako i oni iz komšiluka. Reagovali su iz Srbije, ali i iz vlade federacije. Obje strane sa istim zahtjevom traže dokaze. Dok građani u našoj zemlji čekaju na masovniju imunizaciju i spas traže vakcinacijom u Srbiji, pojedini političari dovode u pitanje poklonjene vakcine. Da li je poklon zapravo plaćen, pitao je Nermin Nikšić državne vlasti. Kaže, čvrsto vjeruje diplomatskim krugovima koji su mu dali informaciju, no i dalje bez dokaza. Pa ne mogu, kako će prosvijeti dokaze, mislim, ajde da se ne šalimo. Nikako kao šalu, već kao ozbiljnu optužbu, primio je Nikšićevo pitanje resorni ministar Srbije. Svako ko želi da jedan par excellence humanitarni gest predstavi na lažan način, zaslužuje samo prezir i osudu. Zar li to ne ukazuje na nešto? Pa zar nije bilo dovoljno da je ministar rekao, pa nije, neko je dezinformisao zastupnika, nego osuđuje pitanje. Dakle, ne smijete ni pitati. Ova tema posebno je zaintrigirala javnost u federaciji. Sve su demantovali iz kabineta federalnog premijera. Navode da nije uplaćen novac Srbiji za vakcinaciju BH građana. Stvaranje atmosfere straha, uznemiravanje javnosti i urušavanje povjerenja građana u njihove institucije i vladu Federacije Bosne i Hercegovine, a čemu svjedočimo već duže, sigurno neće ubrzati postupak nabavke vakcina, osim što će pojedincima možda obezbijediti poneki politički poen. Skupljanje političkih poena ili nešto drugo, obećao je razjasnit će predsjedavajući Savjeta ministara putem diplomatske mreže. A dok se političari bave prepucavanjima, evo i realne slike o broju vakcinisanih u Bosni i Hercegovini. Federacija je do sada vakcinisala jednom dozom tek 136.774 osobe, a drugom dozom 55.232, dok je u Republici Srpskoj vakcinisano 145.100 vakcinisano 48.000 ljudi. Tačni podaci o broju vakcinisanih BH građana u Srbiji nisu poznati.
Državni parlamentarac i potpredsjednik SDP-a Zukan Heles pred općinskim sudom u Bugojnu nepravosnažno je osuđen na 6 mjeseci zatvora zbog lažnog svjedočenja. Naime, prije nekoliko godina dogodio se incident nakon čega je Heles svjedočio na sudu da je u vrijeme tog incidenta bio sa rođakom na potpuno drugom mjestu. No, nadzorne kamere utvrdile su drugačije. Presuda nije pravosnažna i okrivljeni imaju pravo žalbe. O ovome se oglasio i sam Heles. Odgovorno tvrdim, ako se utvrdi da sam slagao, da me objesi. Znači, slika ima da ja prolazim, u 7:30 naišao sam od tog čovjeka, prošli smo tačno kad smo prošli na rampi, ima vrijeme uslikano, ima sve. Znači, kontra strana, nema ni jednog dokaza. Ja vas molim, evo, novinari ste, daću vam presudu kad dobijem, nisam još dobio. 14 učenika osnovne škole Dobarovci Gračanica, iako su uspješno završili prvu fazu svog školovanja, ne mogu se upisati u srednju školu. Razlog? Politika. Smjena direktora i neimenovanje drugog. Tako njihove dokumente o završenom osnovnom obrazovanju nema ko da potpiše. Ajša Alić je osnovno obrazovanje završila odličnim uspjehom, puna planova i želja u budućnosti. Razmišljala je o nastavku školovanja i odabiru budućeg zanimanja, no sve je nenadano postalo upitno. Planirala sam da upišem računovodstvo i osiguranje, to jest smjer ekonomski. Ova situacija nas je dosta pogodila, sve nas, i učenike i roditelje, ne možemo da spavamo, ništa bukvalno. Ne znam kome više da se obratimo, već ističe i ovaj drugi upis, da sad nešto će... Moraju nešto poduzeti, jednostavno moraju. S tom nadom roditelji svakodnevno idu u školu, ali do sada još nisu dobili nikakav nagovještaj kada bi problem mogao biti riješen. A dragocjeno vrijeme za njih i njihovu djecu prolazi. Zabrinuti smo za našu djecu, za njihovu budućnost, jer im je oduzeto pravo na daljnje školovanje. Djeca su potrešena isto kao i mi i nisu baš zadovoljni što ne mogu upisati ono što su zamislili sebi. Sad čekamo šta će se desiti dalje. U resornom kantonalnom ministarstvu tvrde da je ključ za rješenje problema u rukama privremenog školskog odbora, koji sačinjavaju po 2 predstavnika vlade i nastavnog osoblja, te jedan roditelj, a da je problem nastao nakon što je jedan od članova na lični zahtjev napustio odbor, te nije bilo moguće većinski donijeti odluku o imenovanju VD direktora. Tražili smo pojašnjenje od predsjednice školskog odbora, no ona nije željela davati izjave za medije, ali resorni ministar jeste. Imenovan je novi član školskog odbora iz reda nastavnika. Mi se nadamo da će ovim biti problem prevaziđen. Ukoliko problem ne bude prevaziđen, mi ćemo zbog neobavljanja svoje dužnosti čim prije da razriješimo školski odbor. Želim da naglasim da imenovanje direktora, vršioca dužnosti direktora je u isključivoj nadležnosti školskog odbora i ministar ne imenuje niti razrješava direktora. Aktualna skupština Tuzlanskog kantona, čiju većinu čine SDP, PDA, SBB i Naša stranka, je nedavnim izmjenama zakona o osnovnom odgoju i obrazovanju prekinula mandat školskim odborima u svih 120 škola na području Tuzlanskog kantona, te je vlada imenovala nove privremene, što je za posljedicu imalo i prekidanje mandata svim dotadašnjim direktorima. Pojedini direktori najavili su tužbe na nadležnim i da utvrde zakonitost smjena. I dok škola u Doborovcima ne može ni na nekoliko dana dobiti VD direktora, uprkos tome što njenih 14 maturanata zbog toga ne može nastaviti školovanje, Tuzlanska osnovna škola Solina već mora birati drugog. Naime, zbog pritiska javnosti, jer je bio član partije Pravog puta, novoizabrani VD direktor je sam podnio ostavku. U međuvremenu učenici su taoci politike, ličnih interesa ili puke neodgovornosti. Kako biti uzor svojoj generaciji, pokazuje primjer travničkog gimnazijalca Ahmeda Softića. Ovaj mladi matematičar, osim što godinama ostvaruje odlične rezultate, a posljednji je plasman na Matematičku olimpijadu Bosne i Hercegovine, predvodnik je svoje generacije u muzičkom, dramskom stvaralaštvu i aktivizmu. Nakon bronzane medalje na federalnom takmičenju, Ahmed je ostvario plasman na Matematičku olimpijadu Bosne i Hercegovine za srednje škole. Među 12 je najboljih koji sutra očekuje dodatni krug za internacionalnu i balkansku olimpijadu. Pred njim je i mediteransko matematičko takmičenje 27. juna. A sve to zahvaljujući najprije vlastitom trudu i želji da da najbolje od sebe. To me najviše privlači jeste ta mogućnost da se riješi neki problemi. Evo, recimo, ne moraju to biti samo problemi sa brojevima. Jedna od najdražih oblasti mi je kombinatorika i uz pomoć te kombinatorike mnoge i igre se mogu riješiti. Osim što je talent za matematiku, za fiziku,
on je i u razredu nesebičan. Uvijek traga za nekim novim izazovima i nekim novim zadacima. Za razliku od njegovih vršnjaka koji već uživaju u ljetnom raspustu, Ahmed sa svojom profesoricom obavlja posljednje pripreme za izborno takmičenje za internacionalnu i balkansku olimpijadu. I dok govori o svojoj ljubavi koja ga za matematiku veže od ranog djetinjstva, država bi, poručuje Ahmedova profesorica, čiji talenat, kaže, prevazilazi i njene mogućnosti, trebalo prepoznati i na pravi način stimulisati ovakve mlade ljude. Morali su prepoznati ovakav talent i pomoć na bilo koji način da on napreduje dalje. I time ćeš ga zadržati u ovoj zemlji. Dok Ahmed živi svoje snove, potvrđuje još jednom činjenicu da je ovaj uspjeh isključivo zasluga njegovog rada i zalaganja. U Dnevniku toliko. Sportski blok u nastavku. Hvala na pažnji. Doviđenje.